Zahvaljujem. Preko 6.000 odbornika u 136 skupština opština i gradova u Srbiji jednoglasno se izjasnilo za prihvatanje deklaracije o zabrani uvoza, uzgoja, prerade i prometa genetički modifikovanih organizama i proizvoda genetički modifikovanih organizama. To su ove opštine i gradovi koji su obojeni zelenom bojom na karti Republike Srbije. Na području tih 80,5% ukupnog broja lokalnih samouprava živi 223 poslanika iz ovog saziva Narodne skupštine. Pa se postavlja pitanje zašto poslanici koji žive i rade na teritoriji tih 136 lokalnih samouprava ne žele da podrže deklaraciju koju su njihove lokalne samouprave jednoglasno usvojile. Uzgred, da li znate da u Svetskoj banci semena ne postoji lagerovano ni jedno seme genetički modifikovanih organizama? Ako je tako dobro, zašto ga ne lageruju za buduće generacije? Očigledno da ne postoji nesklad između onoga što je marketing proizvođača genetički modifikovanih organizama i onoga što je suština stvari. Srbija je jedna od retkih zemalja koja u potpunosti može da obezbedi zadovoljnost u proizvodnji hrane za ljude i za stoku, ne samo za sopstvene potrebe, nego i za izvoz. Recimo, pre raspada Jugoslavije, stepen samodovoljnosti u proizvodnji hrane u Srbiji je iznosio 122,4%, a u Vojvodini čak 237%. Poređenja radi, u Sloveniji tada je stepen samodovoljnosti iznosio 66,3%. Srbija nije u istoj situaciji kao Evropska unija, koja uvozi velike količine genetički modifikovanog kukuruza i genetički modifikovane soje. Ni naprotiv, izvozimo velike količine genetički modifikovane soje i genetički modifikovane kukuruza, umesto da razvojem sopstvenog stočarstva te sirovine pretvorimo u visoko vredne prerađivine od mesa i mleka i da ih izvozimo pod robnom markom bez genetički modifikovanih organizama i da na taj način postanemo tržišno prepoznatljivi. Na taj način bismo obezbedili daleko više sredstava i za nauku i obrazovanje, jer se sećam perioda kada su studenti iz Holandije dolazili na praksu u Institut za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu, kada su naučnici iz zemalja Zapadne Evrope dolazili na naučne skupove u Srbiji da bi saznali najnovije informacije o hibridima, srpskim hibridima.